Psalam 15. Gospode, ko može sjediti u sjenici Tvojoj? Ko može nastavati na svetoj gori Tvojoj? Ko hodi bez mane, tvori pravdu i govori istinu iz srca svojega? Ko ne opada jezikom svojim, ne čini drugome zla i ne ruži bližnjega svojega? Ko ne gleda onoga koga je Bog odbacio, nego poštuje one koji se boje Gospoda? Ko se kune bližnjemu, pa ne poriče? Ko ne daje srebra svojega na dobit i ne prima mita na pravoga? Ko ovako radi, neće posrnuti do vijeka.